Dopustite mi da izrazim duboku suću svim porodicama koje su izgubile svoje najmilije u agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu poruka je koju je uputio Amir Kulaglić, član Savjetodavnog odbora Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Kulaglić je i preživjela žrtva genocida u Srebrenici. U genocidu je izgubio sve muške članove uže i šire porodice. Još uvijek, posle 23 godine, Mi u Bosni i Hercegovini tragamo za više od 7.000 posmrtnih ostataka, a ja lično za još tri meni veoma drage Osobe i bliske članove familije. Porodice kažu da je poražavajuće da još uvijek više od 7000 porodica nije dobilo smiraj i da njihovi sinovi, braća, očevi, sestre, majke nisu pronađeni. Kažu i da proces traganja za nestalim traje dugo i sporo, ali porodice nikada ne gube nadu. Na prostorima bivše Jugoslavije, znači ovo je današnji dan za sve nestale osobe i mi uvijek cijenimo sve žrte kao i žrtve svoje. Međutim, hoću da kažem da je negdje oko 40.000 nestalih osoba u, u, u Bosni i Hercegovini, znači u proteklom ratu, na prostoru na bivše Jugoslavije. Po prvi put i Crveni kriš Tuzlanskog kantona obilježio je Međunarodni dan nestalih. Namjera je da pocijete na patnju onih koji su izgubili svoje najmilije kroz ovu akciju, simboličnu akciju podijeli promotivnog materijala balona sa natpisom gdje, su, gdje je i kartica sa natpisom gdje je na neki način želimo da građani danas, bar tokom današnjeg dana, simbolično preuzmu dio tereta koje sa sobom nose porodice nestalih osoba. Članovi porodica nestalih uputili su i apel institucijama koje se bave traganjem za nestalim u Bosni i Hercegovini da shvate ozbiljno problem pronalaska nestalih, koji je jedan od najvećih društvenih problema u našoj zemlji. Pozvali su i sve porodice nestalih da zajednički izvrše pritisak kako bi se proces pronalaska uprzao.